Turistička organizacija Novi Pazar je dio projekta EU za tebe, za kulturno nasljeđe i turizam, sve u cilju da se podrži turistički sektor u Srbiji. Direktor turističke organizacije Novi Pazar istakao da je donacija koju su primili u vidu sredstava za suzbijanje pandemije koronavirusa prijeko potrebna. U sklopu projekta Evropske unije, Evropska unija za tebe i za kulturno nasljeđe i turizam, Novi Pazar i turistička organizacija Novog Pazara je dobila jako bitnu donaciju vezano za sredstva za dezinfekciju, odnosno za poboljšanje i povećanje tih mera protiv epidemije vezano za COVID-19. Donacija je jako bitna, pogotovo u ovom trenutku kada je turizam jako ugrožen i kada polako počinjemo, što se kaže, da ulazimo u jednu novu fazu, da kažem, sa tog smanjenog intenziteta epidemije. Donacija je u opremi, u hemijskim sredstvima, za nas jako bitna i mi smo već veliki deo te opreme podelili turističkim i ugostiteljskim radnicima našeg grada. Učešće su uzeli i hotelijeri našeg grada, također udruženje ugostitelja Sandžaka je uzelo učešće, tako da smatramo da će to biti jedan značajan doprinos turističke organizacije i grada Novog Pazara u suzbijanju epidemije COVID-19 i vraćanju u normalne tokove života. Istakao da je ovo samo početak saradnje i dešavanja, a da su pripreme unapređenja turizma u veliku toku. Mi smo apsolutno optimisti i vršimo velike pripreme, znači da nastupajući period smatramo da će epidemija jako brzo se završi, ali u ovom trenutku i dalje poštujemo sve neophodne epidemiološke mere i pripremamo se da dođe taj trenutak kad ćemo dočekati goste i prijatelje u Novi Pazar onako otvoreno i bez ikakvih mera vezanih za COVID-19. Podsjećamo, donacija Evropske unije od 662.000 eura, koju čine vrijedna oprema i dezinfekcioni materijal kako bi se turističkim organizacijama i udruženjima širom države olakšao posao.